U ime Oca i Sina i Svetoga Duha, draga braćo i sestre, danas se sećamo jednoga predivnoga događaja iz života Gospoda našega Isusa Hrista, kada je Gospod svoga velikoga prijatelja Lazara vaskrsao iz mrtvih posle 4 dana od njegove smrti i sahranjivanja u grobu. Ovaj događaj evanđelski jeste poznat svima nama, ali je potrebno da ga se na današnji dan setimo opet i opet, e da vidimo svu dobrotu, svu milost, svu ljubav Sina Božjega prema rodu čovečijem, Gospoda našega Isusa Hrista, koji je činio čudesa, ne radi čudesa i ne da bi se drugi samo divili, nego radi nas i radi našega spasenja, da bismo poverovali u Gospoda, u Sina Božjega i da bismo prihvatili svim srcem svojim, svom dušom svojom, svom mišlju svojom i snagom svojom njegovo iskupljenje koje je on doneo celome svetu i ponudio spasenje svakome čoveku od Adama i Eve pa do kraja sveta i veka, to jest i svima nama. Mi jesmo kršteni, draga braćo i sestre, u ime Oca i Sina i Svetoga Duha. Mi jesmo miropomazani, mi jesmo članovi Crkve Božije, mi jesmo sinovi Božiji po blagodati, ali potrebno je da svakoga dana preispitujemo sebe, da li to sinovstvo koje nam je dato, da li ga održavamo? Da li imamo odnos prema Gospodu Bogu našem kao prema Otcu svih nas i da li imamo odnos prema svima ljudima onako kako to Gospod želi i očekuje od nas? Da li se dakle trudimo na putu našeg spasenja i da li se trudimo da budemo deca Božija onako kako nas Gospod želi, zašto nas je prizvao i ono što od nas On i očekuje. Ovi događaji evanđelski nas utvrđuju u našoj veri, draga braćo i sestre. Jer kako i ne bi, kada vidimo nešto kroz sveto evanđelje, što niko nikada ranije video nije, niti je čuo, niti je zapisano, a to da je neko, to jest ne neko, nego sam Gospod naš Isus Hristo, Sin Boži, pravi Bog i pravi čovjek, dakle Bogo čovjek, vaskrsao mrtvaca. Gospod naš Isus Hristos je u svome iskupiteljskom, u svojoj iskupiteljskoj službi za 3,5 godine vaskrsao troje upokojenih. Ovaj Lazar, njegov prijatelj, je bio treći. Vaskrsao on i Jairovu ćerku, vaskrsao je i sina udovice, ali ta vaskrsenja jesu samo njihovo oživljavanje, dakle povraćaj njihovih duša u mrtva tela, jer svi oni koje je Gospod vaskrsao ipak u svoje vreme su ponovo se upokojili, ali su svedočili, a naročito Lazar četvorodnevni kasnije kao episkop, svedočili su silu Božiju i svedočili su to da je čovjek zaista i duša i telo, ne samo telo,
nego i duša i telo. Kada duša izađe iz čoveka, iz čovekovog tela, onda je telo mrtvo. Ali vaskrsenje Sina Bože, Gospoda našega Isusa Hrista, nije bilo kao vaskrsenje Lazarevo i ovo dvoje, troje, nego Hristovo vaskrsenje jeste za život večni, što će i biti naše vaskrsenje na kraju sveta i veka. Mi ćemo dakle vaskrsnuti kao što je Hristos vaskrsao. Ne kao Lazar da bi ponovo umrli, nego kao Hristos da bi večno živeli sa vaskrsnim Hristom u Carstvu nebeskom. Ovo Lazarevo vaskrsenje, ovo njegovo vraćanje silom Božijom duše u mrtvo telo se desilo na nedelju dana pred Hristovo stradanje i Hristovo slavno vaskrsenje. Na veliku radost, pre svega sestara Marte i Marije, Lazarove sestre, Lazarove sestara, a zatim i svih oni koji su voleli Hrista, išli za njim i slušali pažljivo sve reči njegove. Ali ovo vaskrsenje je, nažalost, kod onih koji su bili protiv Hrista, bilo povod, još jedan povod, još jedan razlog da Hrista uhvate, da ga ubiju, pa su mislili da ubiju i Lazara, da uklone dakle i njega kako ne bi narod išao za Hristom. To se nažalost i desilo sa Hristom samo nekoliko dana kasnije i svi oni ljudi koji će na sutrašnji dan sa decom svojom da izađu pred Hrista u Jerusalimu, jer su čuli šta je učinio Lazar u mrtvacu, ti ljudi koji su mu uzvikivali sa decom svojom Osana sinu Davidovu, nažalost, posle samo nekoliko dana uzvikivaće raspni ga, raspni. Sve ove događaje, draga braće i sestre, iz života Gospoda i Boga i spasa naše sa Hrista, treba dobro da propratimo, da ih naučimo, da ih zapamtimo, da ih imamo u svome srcu i da se uvek i svakda opredeljujemo samo za Hrista, a nikada protiv Hrista. I u dobru i u zlu, i u volji i u nevolji, i u mladosti i u starosti, i u siromaštvu i u bogatstvu, ništa ne sme da nas od Hrista odvoji. Čak i najopasnije situacije, kao što se nisu od Hrista odvojili majka njegova, iako je bila pod krstom i gledala šta su bezbožni ljudi činili, kao što te krsne muke i krsna opasnost i golgotska drama nisu odvojili od Hrista ni njegovu majku, ni žene mironosnice, ni svetoga Jovana Bogoslova, tako je, ni nas ne sme nikakva situacija ovozemaljska da odvoji od Hrista. Ali pre svega mi treba sa Hristom da budemo sjedinjeni, i mi i naša deca, i svi naši, i da to sjedinjenje sa Hristom zaželimo svakom čoveku, ne da vršimo odabir pa da kažemo ovaj može, onaj ne može, jer Hristos je sve pozvao da budemo jedno, kaže Gospod, kao što smo mi Otče, kao što je Trojica Presveta jedna, Otac, Sin i Sveti Duh, tako i mi treba da budemo jedni u Gospodu, jedno u Gospodu našemu Isusu Hristu. Dakle, ove događaje da ponovimo, da zapamtimo i da se opredeljujemo za Hrista i za dobro, drage braće i sestre. Mi se sjedinjujemo sa Hristom kroz svetu tajnu krštenja, kroz svetu tajnu miropomazanja,
jednom u svome životu, na početku svog ovozemaljskog života, ali se neprestano sjedinjujemo sa Hristom kroz svetu tajnu pričešća, zatim svetu tajnu pokajanja i ispovesti i sve svete tajne koje su u crkvi Božijoj, koje su radi nas i radi našeg spasenja, i zato nemojmo da lišavamo sebe tih neopisivih i neprocenjivih dobara, draga braći i sestre, nego naslađujmo se njima, bogatimo se Bogom i Božijim darovima koji su nam dati u crkvi, i onda će nam biti jasno sve iz života Gospoda našeg Isa Hrista, i lako ćemo da prihvatimo i da se opredelimo i uvek i stalno da se opredeljujemo samo za Hrista, a nikada protiv Hrista. Molitvama svetoga Lazara četvorodnevnog, molitvama svih svetih, da Gospod pomiluje i spase sve nas. Vama koji danas slavite slavu svetoga Lazara, čestitamo od srca. Vama koji ste došli ovde sada da se pričestite časnim telom i krvlju Gospoda i Boga i spasa naše Isusa Hrista, želimo da vam bude na spasenje, na radost, na ukrepljenje, a nikako na sud ili na osudu, i svima nama da zaželimo da se ove dane pred Vaskrs, a i sam dan Vaskrsa Božjega, proslavimo toržestveno, radosno i najradosnije da objavimo jedni drugima i celome svetu da je Hristos vaskrsao. Bog vas blagoslovio, draga braće i sestre. Amin. Amen. Amen.